Daniela je jedna svjetla iskra u našem timu. Uzela bi si je doma i kao to je osoba koju ja želim za svoju prijateljicu. Evo, tako. Toni zna točno tko je, bi rekla, i on je svoj. Težak, jako. Neko je to morao reći. Aida je naša mala Barbie. Tri, četiri.